Fudbaleri Petrovca savladali su Mladost u juče odigranom prijateljskom duelu. Izabranici trenera Malovrazića slavili su 3:1. Strijelci za Petrovac su bili Jablan, Kacić i Leverda. Počasni gol za Mladost postigao je Petrović. Zeta je u prvom pripremnom duelu u Antaliji poražena od kazahstanskog Atiraua. Tim koji je prošle godine sa klupe predvodio Mio Radulović, Zećane je savladao u posljednjem minutu. Pred početak ovog duela Zećane je zadesio peh jer se na treningu povrijedio perspektivni štoper Šoć. Fudbaleri Barskog Mornara se uveliko spremaju za nastavak sezone. Nakon što je njihove redove pojačao bivši igrač Mladosti, Vladimir Mandić, još 3 igrača su priključena prvom timu. Radi se o Marku Memedoviću koji dolazi iz Metalca iz Gornjeg Milanovca, Borisu Saviću koji je nastupao za Rudar iz Prijedora i Vladanu Biniću koji je igrao za Radnički iz Niša. Crnogorski internacionalac i fudbaler Beverena, Mijuško Bojović, zaradio je crveni karton u juče odigranom meču protiv Kortrajka. Već u 3. minutu utakmice nekadašnji igrač Charles Roe zaradio je žuti karton, da bi u 50. minutu meča zaradio drugu javnu opomenu nakon koje je isključen. Meč između Beverena i Kortrajka završen je bez pobjednika 1:1. Napadač Zete i prvi strijelac Telekom prve crnogorske fudbalske lige, Petar Orlandić, mogao bi karijeru nastaviti u Izraelu. Za njegove usluge ozbiljno je zainteresovan Hapoel iz Tel Aviva. Prema pisanju tamošnjih medija, izraelski klub je spreman da ponudi Zeti 50.000 eura za polugodišnju pozajmicu, nakon koje bi imali i opciju da otkupe ugovor. Crveni demoni žele da na kraju sezone prodaju igrače sa visokim primanjima, kao što je napadač Omer Damari. Povremeni reprezentativac Crne Gore Ivan Kecojević debitovao je za svoj novi tim pobjedom. On je u zimskom prelaznom roku prešao iz Gaziantepa u Cirih, a njegov novi klub je juče na svom terenu savladao ekipu Araua sa 1:0. Kecojević je ranije igrao za OFK Beograd i Mornar iz Bara. Za reprezentaciju je odigrao 5 mečeva.